Malo je verovatno da će kijevski režim uspeti da postigne značajniji uspeh u toku ranije najavljene ofanzive jer su oružane snage Rusije značajno ojačale liniju odbrane i pripremile nekoliko scenarija za odbijanje napada ukrajinskih snaga, izjavio je poznati ruski novinar Jurij Podoljak u emisiji Vreme će pokazati. Podoljaka je podsjetio da kijevski režim nastavlja da se priprema za ofanzivu na položaje oružanih snaga Ruske federacije. Za ovu svrhu stvorena je nova grupacija koja se sastoji od 60.000 militanata i nekoliko stotina jedinica vojne tehnike. Na zapadu sumnjuju da će takve snage biti dovoljne za izvođenje ofanzivnih operacija. Prema rečima stručnjaka, ruska vojska se pažljivo priprema za susret neprijatelja. Za odbijanje napada odjednom je stvoreno nekoliko linija aktivne odbrane. Pored toga, oružane snage Rusije mogu koristiti i druga sredstva koje će neutralisati neprijateljske snage. Ne može se isključiti mogućnost da borci oružanih snaga Ukrajine ipak mogu da postignu određeni uspeh tokom ofanzive i probiju prvu liniju odbrane oružanih snaga Ruske federacije, ukazuje Podoljaka. Međutim, u ovom slučaju ruska vojska je kijevskom režimu pripremila neprijatno iznenađenje. Tokom odbrambenih operacija, taktička i strateška avijacija će se koristiti za uništavanje neprijateljskih snaga. Čim počne udar, jedinice izlaze ispod zone pokrivanja PVO-a. Prema zapadnim podacima, ruska komanda na ovom pravcu može da koncentriše do 400 jedinica avijacije koje mogu jednostavno da unište kolone oružanih snaga Ukrajine u maršu. Ovde je veoma teško organizovati normalan PVO sistem. Sa stanovišta ukrajinskih trupa to je najveći rizik. Neprijatelj bi mogao probiti prvu od 3 linije odbrane. I šta je sledeće? Poentirao je Podoljaka.